Uprkos snažnom naletu koronavirusa, zdravstveni sistem u opštini Tutin se održao, a medicinske usluge se pored grada pružaju i u seoskim ambulantama. U selu Draga, čiji su mještani poznati po slozi i jedinstvu kada su u pitanju projekti od zajedničkog interesa, lokalna ambulanta radi uobičajeno svim radnim danima, a donacijama građana i institucija snabdjevena je svim neophodnim medikamentima za taj nivo zdravstvene zaštite. Tvrtkom dolazi doktor iz Ribarića, on pokriva i ovaj teren, ode u ambulanta Draga, tako da mi smo snabdeveni smo tim materijalom i to bili smo snabdeveni, ali pošto je počela više intenzitet i davanje infuzije i toga, više pacijenata obolili, nismo imali u dovoljnim količinama, nije to moglo da se podnese ne samo u ambulanti Dragi, nego i u drugim ambulantama, tako da su par momaka, tu su se, odmah su me zvali telefonom, kao Rica Todić i Bego Demić. Oni su pozvali ljude iz dijaspore, njihove braće tamo rade u Nemačkoj i šta znam, imali su još neki drugova. Ko su ljudi, neki su ostali anonimni, neki nisu. Uglavnom, oni su pokupili novac. Novac je kod njih i trenutno se nalazi još neki deo novca. Ja sam napravio spisak šta je najnužnije bilo za ovu ambulantu. Oni su otišli, kupili u pazaru robu, donijeli šta, to je najnužnije bilo u tom periodu i donijeli su, tako da su ispostavili kod nas nema ništa tu mutno. On je kupio robu, ispostavio je račun, donio je koliko je novca potrošio, tako će se i dalje voditi. Sve što se bude donijelo i odradilo, mi ćemo tu. Što se tiče od direktora Doma zdravlja Kemala Ćorovića, oni su nam donijeli jedan za aspiriranje, donijeli su lampu za merenje temperature, donijeli su nam tu još par neki, sa njima je bio Altan Gegić, on se potrudio, donijeli su isto ampula, donijeli su rukavica, donijeli su to što je, mislim, isto kreve smo dobili na poklon. Demirović ističe da su mještani spremni da i u buduće, ako zatreba, ambulantu snabdiju svim medikamentima za kojima se ukaže potreba.